Članovi opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Valjevu proslavili su večeras u Skajbaru 18. rođendan svoje stranke u prisustvu brojnih pristalica i prijatelja partije i predstavnika gotovo svih valjevskih stranaka. Poslanik Socijalističke partije Srbije Đorđe Milićević ovom prilikom izrazio je zadovoljstvo što je SPS deo parlamentarne većine i na nivou Valjeva. Na lokalnom nivou želimo da budemo sastavni deo parlamentarne većine jedne odgovorne i ozbiljne gradske vlasti koja će imati pun mandat od 4 godine i koja će za 4 godine realizovati veći deo onoga o čemu smo govorili tokom izborne kampanje. Treba da prestanemo sa restauracijom i oplakivanjem prošlosti i da se okrenemo ka budućnosti, jer to je put kojim će i Socijalistička partija Srbije nastaviti da ide u narednom periodu, istakao je Milićević.